Hvala
Večan si, sve si iz nebića doveo do bića, prebivaš u svetlosti kojoj se ne može prići. Nebo imaš kao presto, zemlju kao podlože, ti si dao Mojsiju zapovest i tablicama veselejnu usadio duh mudrosti i osposobio i da podignu skinju svedočanstva u kojoj beku propisane za služenje, slike istine i praslike. Ti si Solomonu darovao široko i prostorno srce i pomoću njega podigao stari hram. Svojim svetim i svehvalnim apostolima dao si da služe, duhom i obnovio blagodati istinite skinijem. Preko njih si svoje svete crkve i žrtvenike svoje posadio po svojoj zemlji. Gospode, silni ti, da ti se prinose sveštene i beskrvne žrtve, ti si sada blagovoleo da se podigne ovaj sveti hram u ime svetoga